Danas se u gradskoj opštini Vračar od 10 do 14 časova odvija praktično glasanje za projekte koji bi trebali da se nađu u budžetu i da budu realizovani tokom 2016. godine. Naime, pozvali smo sve naše sugrađane zajedno sa organizacijom BIRN koja sprovodi ovaj projekat i koja je omogućila učešće gradskoj opštini Vračar kao jedinoj gradskoj opštini da uz pomoć glasa svojih komšija i sugrađana odredimo neke prioritetne projekte koje ćemo sprovesti u 2016. godini. Već se jedna ovakva akcija sprovodila 2007. godine i na osnovu ankete građana iskristalisale su se 3 prioritetne oblasti gde su građani ukazali da postoji najviše problema u njihovom svakodnevnom životu, tako da smo se mi potrudili već tada da te 3 prioritetne oblasti budu prioritet ulaganja u obrazovanje, komunalno uređenje i socijalna politika koju može jedna gradska opština, znači programe u okviru tih tema koje gradska opština može da realizuje kako bi se kvalitet života građana poboljšao na Vračaru. Evo, potvrđujemo i današnjim velikim odzivom sugrađana da je vrlo važno da učešće sugrađana bude aktivnije i transparentnije u donošenju aktivnosti koje će biti u okviru budžeta gradske opštine Vračar, tako da se nadamo da će i rezultati današnje ankete omogućiti nama lakšu odluku s obzirom da je drastično smanjen budžet u prethodnih godina i da možemo da onda na osnovu potvrde građana da su sve naše aktivnosti koje smo do sada sprovodili dobre, ali uz neke nove predloge poboljšamo i rad naše uprave.